Srbija opet na nogama zbog litijuma, a šta je sa Bosnom i Hercegovinom? Evo šta o rudarenju kažu nadležni. Litijum je ponovo jedna od udarnih tema u Srbiji posljednjih dana. U Skupštini Srbije protiv iskopavanja litijuma najglasniji poslanici opozicije, vlast je jako za. Istovremeno društvenim mrežama šire se pozivi građana za organizovanje protesta širom zemlje protiv pokretanja rudnika litija kompanije Rio Tinto. U ponedjeljak je, podsjećam, održan veliki protest u Valjevu, a za večeras je najavljeno okupljanje građana koji se protive rudarenju litijuma kod Doma kulture u Koceljevi, u petak u gradskom parku u Negotinu, u ponedjeljak u centru Šapac i u Aranđelovcu, kao i 5. augusta ispred zgrade opštine u Rači. Ustavni sud nedavno je poništio raniju uredbu vlade Srbije kojom je zaustavljen projekat Jadar, a u Beogradu je potom s predstavnicima Evropske unije potpisan memorandum o razumijevanju o strateškom partnerstvu u oblasti održivih sirovina kojima se otvara dalji put ka realizaciji rudarenja litija u Srbiji. Odmah se oglasio i Milorad Dodik, predsjednik BH entiteta RS, te poručio kako je RS spreman i zainteresovan da zajedno sa Srbijom učestvuje u eksploataciji minerala, posebno litijuma, a čemu se oštro protive ekološki aktivisti koji upozoravaju na sve opasnosti po okolinu i zdravlje ljudi koje iskopavanje tog minerala donosi. Kao što je Srbija, tako je i RS spreman da ide istim putem i sa istim ciljem koji vodi samo do jednog ekonomskog procvata i razvoja, otvaranja novih fabrika i, što je najvažnije, do otvaranja novih radnih mjesta i zapošljavanja ljudi, čime se garantuje njihov opstanak u RS, ukazao je tada Dodik, te dodao kako su istraživanja pokazala da Republika Srpska obiluje značajnim količinama mineralnih sirovina koje su danas veoma tražene u zemljama Evropske unije i širom svijeta. O ovom skoro ponajavljenom rudarenju litijuma u RS-u stav entitetskog ministarstva energetike i rudarstva, odakle navode kako su geološka istraživanja razvojna šansa za svaku lokalnu zajednicu, ali da nadležne institucije Republike Srpske nikada ne bi dozvolile da se na bilo kom lokalitetu otvori rudarska proizvodnja koja bi mogla da ugrozi život ljudi i koja nije u skladu sa standardima zaštite životne sredine i standardima struke. Moramo biti svjesni činjenice da se istraživačke aktivnosti na našim prostorima vrše više od 70 godina. Imamo i Zavod za geološka istraživanja Republike Srpske koji raspolaže izuzetno kvalitetnom građom i rezultatima istraživanja još iz vremena bivše Jugoslavije i koja su dobra podloga za dalja istraživanja. Istraživački projekti su neophodni i korisni i kao naučna disciplina veoma afirmativni, ali ne moraju nužno da znače i eksploataciju na određenoj lokaciji. Želimo da naglasimo da istraživanja nisu jednaka eksploataciji i da će svaki oblik eksploatacije, kao što to naši zakoni nalažu, detaljno analizirati i odobriti samo u slučaju kada svi zakonom propisani uslovi budu ispunjeni, a posebno kada takvi projekti neće negativno uticati na životnu sredinu, navode iz ministarstva, te dodaju. U lokalnim zajednicama gdje je bilo najviše otpora istraživanjima, ljudi su pogrešno i tendenciozno informisani i izmanipulisani od strane onih koji imaju za cilj da upravo zarad svojih interesa spriječe ovakve razvojne projekte i onemoguće dalji razvoj geologije i rudarstva kao oblasti. Nepotrebno se želi stvoriti problem tamo gdje ga nema. Svi znamo da je rudarstvo pokretač moderne civilizacije i temelj svake ekonomije i da na području Republike Srpske ima dugogodišnju tradiciju, naveli su za oslobođenje iz Ministarstva energetike i rudarstva. Hladan tuš iz Beograda, Dodik se neće obratiti na sjednici Skupštine Srbije jer je stranac. Predsjednik BH entiteta Republika Srpska Milorad Dodik priznao je da je njegovo obraćanje na sjednici Skupštine Srbije prolongirano za posebno zasjedanje. Dodik je rekao da se u vezi sa deklaracijom sa Svesrpskog sabora trebalo da se obrati na posebnoj sjednici Skupštine Srbije, ali da je u toku vanredna sjednica na kojoj nije predviđeno obraćanje stranaca, tako da je njegovo obraćanje prolongirano za jesenje zasjedanje. Prema njegovim riječima to je dogovoreno u jučerašnjem razgovoru sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem. Dodik je naveo da će se na sjednici obratiti sa pregledom situacije u Republici Srpskoj kao i sa procjenom stanja i kretanja u Bosni i Hercegovini. Dodik je za ATV rekao da je deklaracija u stvari finale i da je najvažnija da postoji i da nije ostala na deklarativnom nivou,
Kazao je da je svako ministarstvo zaduženo da prepozna odgovornost iz deklaracije, a rezultat toga će biti jedan ozbiljan pristup. Za Republiku Srpsku od velikog je značaja snaga Srbije i napor predsjednika Vučića, čija je uloga nezamjenjiva, kazao je on. Dodik, čekamo Trumpa, moramo stići do njega. Imamo pravo na izborni zakon, imamo pravo da uradimo pitanje lokalnih izbora, izbore za Narodnu skupštinu i predsjednika RS. Mi ne sporimo da Centralna izborna komisija ima pravo da sprovodi izbore za poslanike u predstavnički dom i za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. Rekao je to u intervju za Banja Luka Net predsjednik entiteta RS Milorad Dodik, komentarišući odluku Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, da suspenduje izborni zakon RS. Kako je istakao, situacija je takva u Bosni i Hercegovini, te da RS čeka pravi trenutak, odnosno pobjedu Trumpa, kako bi se izborila za bolju poziciju. Mislim da imamo dobru pozicioniranost u tom pogledu i mi se pripremamo za vrijeme koje dolazi kada dođe Trump na vlast. Znamo da u naredna 3 mjeseca kada se inauguriše Trump moramo stići do njega, da na njegovom stolu bude ta priča i o tome šta se radi ovdje u vezi sa sankcijama i svim drugim. S druge strane, Evropa će sasvim drugačije izgledati, snaga i nadmenost nekih zemalja koju pokazuju kroz Schmidt će sigurno nestati. Krenut će i mirovni proces sa Rusijom oko Ukrajine. To će biti jedna sasvim nova atmosfera. To će biti atmosfera dogovora i saradnja, neisključivosti i uslovljavanja. Prema tome imamo niz dobrih prilika. Zato smo rekli da će naš izborni zakon da se primjenjuje od 1. januara iduće godine, rekao je Dodik. Dodaje da je očekivao da će se Ustavni sud Bosne i Hercegovine ovako postaviti jer su motivisani politikom. Političke odluke Ustavnog suda su uvijek opasne i uvijek se olupaju o glavu onoga čiji je Ustavni sud Bosne i Hercegovine, a to je Bosna i Hercegovina, zaključio je Dodik.